Predsjednici SBB-a i SDP-a Fahrudin Radončić i Nermin Nikšić dogovorili su koordiniran nastup u procesu formiranja vlasti na svim nivoima, i to bez SDA. To će pokušati IDF, SDP i naša stranka u kantonu Sarajevo. Ove stranke još se nisu izjasnile o konkretnim partnerima. Nakon trećeg sastanka pregovaračkih timova lijevo-orijentiranih stranaka povodom formiranja vlasti u kantonu Sarajevo nema novih informacija. Tek se kažu vode razgovori o principima. Sve je navode u skladu sa zakonom i kada će vlast u ovom kantonu biti formirana još se ne zna. Radni sastanci DF-a, SDP-a i naše stranke nastavljaju se i naredne sedmice. Koalirati sa SDA također ne žele niti u Sarajevskom kantonu, a prema pojedinim informacijama DF u radu vlade kantona Sarajevo ne želi učestvovati ukoliko Narod i pravda bude dio skupštinske većine. Ipak, ko će se pridružiti ovim strankama još je nepoznanica. Mi prvo razgovaramo na nivou stranaka koje su ideološki i programski bitne. U ovom trenutku to su SDP, naša stranka i Demokratska fronta. Kada finaliziramo ovaj naš dio posla koji smo sami sebi zadali kao zadatak, onda će se naravno otvoriti razgovori i sa ostalima.